Call centar volonterskog servisa Gradske opštine Vračar. Molimo vračarske seniore da poštuju savete Ministarstva zdravlja i slede mere zaštite od širenja koronavirusa. Takođe, molimo da postupaju u skladu sa merom Vlade Republike Srbije na osnovu koje starija lica koji imaju više od 65 godina ostaju u svojim domovima. Ukoliko imate više od 65 godina, a imate potrebu da vam se na kućnu adresu dostave osnovne životne namirnice ili lekovi, pozovite call centar volonterskog servisa Gradske opštine Vračar na broj telefona 3081 455. Radno vreme call centra je od 8 do 17 časova. Volonteri volonterskog servisa Gradske opštine Vračar posjeduju vidno istaknute legitimacije od strane Gradske opštine Vračar kako bi se sprečile zloupotrebe.